Evo nas u danima kada iščekujemo praznik Vaskrsenja Hristovog. Ovaj praznik je povezan sa još nekoliko praznika. Tačnije, to su događaji koji su obeležili kraj zemnog života Hristovog. Imali smo u nedelju praznik cveti kada je uspomena na ulazak Gospodnju u Jerusalim. Videli smo paradoks ljudskog postojanja na zemlji i raspoloženja kada dočekuju Gospoda sa Osana blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, radujući se jer je vaskrsao Lazara na praznik koji je prethodio vaskrsenje Lazara ili Lazarva subota, a odmah potom nije prošlo tri dana, u stvari ljudi su pljuvali, osuđivali Hrista, on je optužen, a potom na Veliki petak i razapet. To pokazuje promenjivost raspoloženja i ukazuje kako je vera jedna dinamična stvar, kako jedni te isti ljudi pod različitim pritiscima, raspoloženjima, kako individualnim, tako i društvenim, svoju veru, to jest svoje poimanje i svoje doživljavanje Isusa Hrista imaju od dana do dana različito. Mi upravo kroz ove dane kada čitamo tekstove Svetog pisma vidimo kolika je ta dinamika prvenstveno u životu apostola, gde na primjer apostol Petar kaže Gospodu: Gospod, ako ti se svi odreknu, ja te se neću odreći. Ne dozvoljava Hristu da mu opere noge, misleći kao da je to pocena Hrista. Međutim, već kako stoji tamo, nije petao po Gospodnjim rečima, ni dočekao tri puta, nije ni zapeo ujutru, već se apostol Petar tri puta odrekao Hrista. Jedan veliki apostol Petar, koji je obeležio našu crkvu i do dana današnjeg imamo veliki broj hramova posvećen njemu, on u stvari je bio taj koji se prvi odrekao Hrista. Tako da mi u našem životu često govorimo za nekoga veliki je vernik, ali je vera jedna tako neizvesna stvar i ljudi su u životu pred takvim različitim iskušenjima, izazovima pokazivali pravo lice koliko veruju u Bog. Mi upravo kroz ove dane, kroz Veliku sredu, četvrtak, petak, proživljavamo sve ono što je Hristos proživeo. Kroz bogosluženje crkve, koja su bila osnov za nastanak tekstova u Svetom pismu, jer Sveto pismo je evanđelje zapisano tek nakon događaja koje su se dogodili, mi se podsjećamo kroz te tekstove. Hristos kao da kroz te tekstove ponovo dolazi pred nas i govori nam u stvari da je ta dinamika deo i našeg bića, naše istorije. I mi proživljavamo i ispovedanje apostola Petra i odricanje i pokušavamo u stvari da kroz sve te događaje izađemo jači. Veliki petak izražava tu dinamiku stradanja u kojoj sam Gospod prethodno moli da ga mimoiđe čaša stradanja, svedočeći da priroda ljudska nije prvobitno zamišljena da strada, već je nakon Adamovog greha greh i smrt ovladao ljudskom prirodom, opet smrt po Božjem dopuštenju, da takvo grehovno stanje ne bi postalo večno. I Hristos nas u stvari poučava, prihvatajući našu ljudsku prirodu, da je on prineo sve, čak i tu prirodu ljudsku je prineo stradanju, iako kao Bog nije učinio greha, da bi ta priroda vaskrsla. I mi od tada imamo mogućnost da našu volju, ljudsku volju, poistovetimo sa tom Hristovom voljom. Dakle, da ne biramo, mnogi ljudi misle da je sloboda u izboru između dobra i zla. Ne, vidite, Hristos kaže čak i ako negde po ljudskoj prirodi vidi da je smrt neprirodna i na neki način želi da je izbegne, on je prihvata jer vidi da je to način ispunjenja Božije volje na ovom svetu. Mi bismo trebali upravo kroz taj njegov primer da i sami često u životu različite nevolje i izazove podnosimo, a ne da idemo linijom manjeg otpora kako bismo pokazali tu savremenu neku slobodu. Hristos strada prvenstveno iz ljubavi. Znate, svaka žrtva je izraz ljubavi. Kad čovjek nešto podnese, on pokazuje da nekoga voli, a Hristos je pokazao da nas sve voli. I mi bismo upravo kroz ove dane trebali da tu žrtvenu ljubav koju je Hristos pokazao prema nama, da je svedočimo prema drugim ljudima. Stoji u jednoj pesmi, kaže: život spava, a smrt drhti. Hristos kada je stradao, ta dva i treći nepun dan boravka u grobu, u stvari su tako opisani lepo. Život spava, a smrt drhti. Pazite, negde smrt osjeća da je ugrabila nekoga koga ne može da zadrži. I sprema se vaskrsenje
i sprema se u stvari to otvaranje groba Hristovog i mi u stvari kroz život neprestano projavljujemo tu tajnu, jednu veliku tajnu, gde noseći Hristov krst, mi u nekim trenucima, kako stoji u Svetom pismu, sila se Božja u nemoći projavljuje. Kada nam se učini da možda nešto i je jače od nas, mi ipak Božjom blagodaću bivamo jači od toga, a evo pogledajte ko je taj Bog koji nam daje snagu, ako ne onaj koji je pobedio čak i smrt. U toj svetlosti mi vidimo Vaskrs i Vaskrs vidi nas. Dakle, Vaskrsenje Hristovo je uvod u Vaskrs svih nas, jer je to jedino i najveće dostojanstvo ljudi, koje je, dakle, da oni neće propasti, da neće sa smrću biološkom prestati čovjek da postoji kao duhovno i duševno biće, da će jednoga dana i telo se vaskrsnuti, i upravo je Vaskrsenje Lazarevo zato vrlo značajan praznik, jer ono na nekih 8 dana pre Vaskrsenja Hristovog nam pokazuje nije samo Hristos došao radi sebe, došao je da vaskrsne i nas, pa evo primjera Lazara. I u stvari svi smo mi ti Lazari koji čekamo da vaskrsnemo. Zato Vaskrs nekako unese u našu dušu radost, iako često ne racionalnu, ali mi osjećamo negde duboko u sebi koliko je taj praznik značajan za nas. Ove godine je to i veliko iskušenje koje je zadesilo svet, ali upravo Gospod koji je jači od smrti, bit će jači i od svake bolesti, i mi mu se molimo da on ovaj svet svojom svetlošću obasija i izleči, prvenstveno od greha, onda i od smrti i od svake druge bolesti kao posljedice greha.